Rođendanska slavlja nezamisliva su bez torti i kolača, pa je uz dan grada Gračanice upriličeno jedno vrijedno koje će značiti novi posao za 30 radnika. Porodična firma čija djelatnost datira iz 60. godina prošlog vijeka i koja upošljava najmanje 220 radnika, počastila je svoj grad i državu novim proizvodnim pogonom. Gradnja je trajala nekih godinu i pol. Trenutno upošljava nekih novih 30, ukupno 80 radnika, nekih novih 30 je našlo uposlenje u novom pogonu. Fabrika je izgrađena nekih 4000 kvadrata. Stvorili smo dobar ambijent i poslovni okvir, a u Gračanici on posebno izražen kad se odnosi na podršku malim i srednjim poduzetnicima. I ovo je jedan od poduzetnika koji na nivou usluga i na nivou proizvodnje koji će taj nivo još više popraviti. Drago mi je da je to tako. Pokazuje Gračanica da može i Gračanica, može i ova zemlja napred. Ja se nadam da vrijeme koje je pred nama, da ćemo zajedno iskoristiti i krenuti malo bržim oporavkom i ekonomskim razvojem. Na dan opštine imat priliku da otvorite ovako jednu savremenu fabriku sa vrlo respektabilnom proizvodnjom i paletom proizvoda je svakako puno svih Gračanlija, a pogotovo nas privrednika. Edoslad je dugogodišnji odnos od osnivanja udruženja poslodavaca član našeg udruženja i aktivno daje doprinos vrijednosti ukupnog privređivanja opštine Gračanica i ostvaruje jako velike rezultate po broju uposlenih, prometu i kao partner mnogim centrima, prepoznatljiv kao jedan od vodećih fabrika kroz proizvodnju slatkiša u Bosni i Hercegovini. Gračanička kompanija Edoslad pronašla je put do domaćih kupaca, što se vidi kroz broj domaćih poslovnih klijenata koji prelazi 1000, a prisustvo njenih proizvoda na policama nekoliko tržnih lanaca ide u prilog ovoj tvrdnji. Nedostaje još samo prodor na strana tržišta, a i on prema riječima direktora fabrike neće izostati, imaju li se u vidu pregovori o plasmanu proizvoda sa susjednom Hrvatskom, odnosno nekim od hotela na Jadranskoj obali.